Tortura je apsolutno zabranjena od strane državnih službenika i država je odgovorna za svaki vid zlostavljanja i torture, kaže direktorka akcije za ljudska prava Teja Gorjanc-Prelević. Ona je, predstavljajući projekat Ujedinjeni protiv zlostavljanja i nekažnjivosti, ukazala na slučaj ministra unutrašnjih poslova Danila Šaranovića, koji je potvrdio da je na čelu njegovog obezbeđenja policajac Vuk Vuković osuđen zbog prekomerne upotrebe sile tokom jedne policijske akcije na Cetinju. I dalje moramo da učimo ministre, ljude koji su na najodgovornijim funkcijama vlasti, da je zlostavljanje zabranjeno prema svakome. Nije dozvoljeno zlostavljati bilo koga. Dakle, ne postoji osoba koju je dozvoljeno zlostavljati psihički, fizički, a pogotovo onako kao što smo videli da je šef obezbeđenja ministra to svojevremeno radio. Prema podacima HRA, tokom prošle godine je osnovnim državnim tužilaštvima podnijeto 108 krivičnih prijava protiv 164 službena lica za zlostavljanja, mučenja i iznuđivanja iskaza. U dvije prethodne godine bilo je 15 pravosnažnih presuda, 12 osuđujućih, u 3 presude dosuđene su zatvorske kazne, a u 8 uslovne. Imali smo slučajeve mučenja sa teškim telesnim povredama, sudovi da ne trebnu dosuđuju uslovne kazne, dosuđuju male kazne do 6 mjeseci zatvora, kućni zatvor i tako dalje, što sve omogućava da zlostavljači i dalje nastave da rade u policiji, da i dalje nastave da rade u zatvoru, u državnim organima. Kada je riječ o nasilju u porodici, u 2023. godini sudovi su donijeli 113 presuda. Iz Centra za ženska prava kažu da je izrečeno 140 krivičnih sankcija, od kojih su 44% kazne zatvora, a 25% uslovne kazne. Alarmantno je da tokom 2023. godine osnovni sudovi ni u jednom slučaju nisu izrekli mjeru bezbjednosti udaljenje iz stana. U dosta slučajeva se obraćali tužilačkom savjetu, podnosili pritužbe na rad državnih organa, na rad tužilaštva. Međutim, upravo se suočavamo sa problemom nekažnjivosti, jer ove naše primjedbe i pritužbe rijetko nailaze na adekvatan odgovor. Iz NVO sektora najavljuju da će se tokom trajanja projekta baviti podizanjem svijesti javnosti i edukacijom tužilaca, policijskih službenika i advokata. Državni službenici i dalje nisu dovoljno senzitivni prema žrtvama, da ne razumeju posebno psihičko stanje u kome se nađe žrtva zlostavljanja. Centar za ženska prava prošle godine pružuje 5571 uslugu za 220 žena, od kojih su 114 nove korisnice. Imali su čak 241 besplatno zastupanje pred sudom i na stotine pravnih i psiholoških savjetovanja.